Bismillahirrahmanirrahim. Zabrana posta prvog dana kurbanskog i ramazanskog bajrama. Ebu Ubejde Esharu, oslobađeni rob, rekao je: prisustvovao sam bajramu sa Omerom ibn Hattabom, radijallahu anhu. Došao je i klanjao bajram. Zatim se ukrenuo i obratio ljudima. Između ostalog je rekao: u ova dva dana Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je zabranio post. To je dan kada prekidate vaš post i dan u kome jedete meso svojih kurbana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala nabijina Muhammadu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala, gospodaru svjetova, salavate i salame, donosimo na Allahu poslanika Muhammada, njegovu časnu porodicu i plemenite ashabe. Kaže autor, rahimahullah, babun an nahyu an siyami yawmi al-adha wal-fitr. Poglavlje da je zabranjeno postiti prvog dana kurbanskog i ramazanskog bajrama. Poznato je da muslimani imaju dva praznika, dva bajrama godišnja. I oba ta bajrama dolaze nakon propisanih ibadeta, ruknova islama. Prvi dolazi nakon ramazanskog posta, koji je jedan od pet ruknova islama, a drugi dolazi nakon obavljanja hadža, koji je također jedan od pet ruknova islama. Uzvišeni Allah je dozvolio muslimanima i olakšao i propisao da u tim danima dadnu sebi oduška nakon sezone ibadeta, ramazanski post i noćni namaz i ostali ibadeti. Uzvišeni Allah od mudrosti i milosti prema svojim robovima jeste da im je propisao, ne samo da im je dozvolio, nego propisao i pohvalim učinio da se raduju i u dozvoljenim mubah dijelima provode, bez pretjerivanja. Također, nakon 9 dana Zulhidžeta, u kojima je dobro djelo izrazito drago i vrijedno kod uzvišenog Allaha, dozvolio im je, ili nakon hadža onoga koji je bio na hadžu, dozvolio im je da sebi malo olakšaju i da sebi dadnu oduška na halal način, jer je duša takva da ako se previše umori od ibadeta, da počne da malaksa. I onda joj treba s vremena na vrijeme malo opuštanja na dozvoljen način. I od propisa koji su vezani za bajram jeste da je zabranjeno postiti ta dva dana. Prvi dan kurbanskog bajrama, također i tri dana nakon njega, to su dani tešrika, kada hadžije borave na Mini, i ramazanski bajram, a on je jedan dan. Dakle, zabranjeno je postiti, da se na taj način razdvoji farz od nafile. Dan prije toga ti je naređeno da postiš, a sutradan ti je zabranjeno. I u tome je vid robovanja Allahu subhanahu wa ta'ala. Da rob na taj način pokazuje svoju pokornost uzvišenom Allahu. Ono što mu je juče bilo naređeno, danas mu je zabranjeno. To je od savršenosti ovog šerijata islamskog. Da je propisao ljudima mnoge ibadete, ali te ibadete koje im je propisao nije ih učinio teškim. وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ. Ništa vam teškim u vjeri nije propisao. Autor je naveo hadith Ebu Ubejda, oslobođenog roba Ibn Ezhar. Koji kaže: šehidtu l'ida ma'a Umar ibn al-Khattabi radijallahu anhu.
prisustvovao sam na Bajramu sa Omerom ibn Khattabom radijallahu anhu, to jest kada je on bio halifa muslimana, nakon smrti poslanika sallallahu alaihi wasallam i nakon smrti Ebu Bekra. فَجَاءَ فَصَلَّا ثُمَّ انْصَرَفَ فَخَطَبَ النَّاسِ فَقَالَ إِنَّ هَذَيْنِ يَوْمَانِ نَهَى رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ عَنْ صِيَامِهِمَا يَوْمُ فِطْرِكُمْ مِنْ صِيَامِكُمْ وَالْآخَرُ يَوْمٌ تَأْكُلُونَ فِيهِ مِنْ نُسُكِكُمْ. Kaže, došao je i klanjao Bajram namaz, zatim se okrenuo i obratio ljudima. Bajram namaz je propisan suprotno džumi. U džumi se prvo drži hutba, pa onda se klanja namaz. A Bajram namaz je suprotno tome. Prvo se klanja namaz, pa se onda drži hutba. I Bajramska hutba nije obaveza prisustvovati na njoj, ali od sunneta. Dok džumanska hutba je obavezna. Između ostalog je rekao u svojoj hutbi, u ova dva dana Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem zabranio je da se posti. To je dan kada prekidate vaš post, prvi dan Ševala, Ramazanski Bajram, i drugi dan u kojem jedete meso svojih kurbana, a to je Kurbanski Bajram. Nakon što hađije izađu iz ihrama i zakolju svoje kurbane, od sunneta im je da jedu od tih svojih kurbana. To su dakle dva bajrama kod muslimana. I muslimani nemaju drugih bajrama i drugih praznika mimo ova dva dana. Imam Ebu Davud zabilježio je sa vjerodostojnim lance prenoslaca da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam nakon što je učinio hidžru iz Mekke u Medinu, zatekao stanovnike Medine da obilježavaju određene dane, provode se u njima, slave. Pa ih je upitao koji su ovo dani, ili koji su to dani koje vi obilježavate, zbog čega slavite ovim danima. Pa kažu, to su dani koje smo obilježavali u džahilijetu, zbog toga i toga. Pa im kaže, Allah vam je zamijenio te dane sa dva dana koja su bolja od njih, Ramazanski, Kurbanski i Bajram. Prema tome, svi drugi praznici, a praznik je ono što se ponavlja, iako muslimani nemaju praznika, taj termin je pogrešan, možemo reći praznik, praznina, kada ništa ne rade. Ne, muslimani i u dan Bajrama slave i veličaju Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato klanjaju Bajram namaz, nakon toga prisustvuju hutbi, spominju Allaha subhanahu wa ta'ala. Dan Bajrama nije dan gafleta, nemara, nego je dan u kojem je dozvoljeno da se na halal način muslimani opusti. Ali ne u gafletu. Gaflet je zabranjen u svakoj situaciji. I za Bajram i u drugim danima mimo Bajrama. Mnogi doživljavaju Bajram da je to dan u kojem ne treba ništa raditi. Samo jesti, piti, ne, zabranjeno te pretjerivati u jelu i piću i na dan Bajrama i u drugim danima mimo Bajrama. Nema razlike. Ali malo se opustiš na dozvoljen način, bez pretjerivanja. Ali nažalost, to mi ne razumijemo zato što je kod nas opušteno svaki dan. I onda kada dođe Bajram, treba se još dodatno na opuštanje opustiti. I onda ne razumijemo šta znači ozbiljnost. Šta znači da umjesto 10 džuzeva proučiš jedan džuz Kur'ana. Malo se opusti. Kod nas je pretjerano kad jedan džuz proučimo ili dva džuza. Prema tome, to nije dan gafleta, nego dan u kojem se slavi i veliča Allah subhanahu wa ta'ala i uživa se u Allahovim blagodatima kao vid zahvali Allah. I to činiš kao vid ibadeta. Uvijek imaš taj nijet. I kada ne postiš na dan Bajrama, imaš nijet, približavaš se na taj način uzvišenom Allah. Dakle, muslimani nemaju praznika. Oni imaju Bajram. Dan u kojem obilježavaju dva velika dana, Kurbanski i Ramazanski Bajram. Zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala što im je olakšao da ibadete u danima prije toga. Dok praznik je kod onih koji su prazni.
ne znaju šta trebaju raditi. Praznina u srcu i u životu. Muslimani nemaju praznika. Ali da kažemo kao termin koji je ustaljen među ljudima, praznik je dan u kojem ne rade. Kažemo, muslimani nemaju tih praznika. Osim terminološki da kažemo dva bajrama. Svi ostali takozvani praznici, dan ovog ili dan onog, dan državnosti, dan oslobađanja, dan nezavisnosti, dan zavisnosti i tako dalje, sve je to strano u islamu. Muslimani to ne obilježavaju. Nova godina, stara godina, sve je to rođendan, dan kada si kupio auto, dan kada si poderao pantalone, ne znam šta još nisu izmislili od praznika. Svaki dan je praznik neki. Dan učitelja, dan vode, dan brašna, dan pšenice. Ima li jedan dan da nema, da ne obilježavaju nešto? Dan. Mal dan praznika. Dan neobilježavanja ničega. Bolje da ne spominjemo na ovom pašće nekom da i to uvede. Prema tome, muslimani nemaju osim dva bajrama. Ostali dani su za njih bez razlike. I zato kaže Šejhul Islam Ibn Tejmije rahimahullah, dan u kojem oni, to jest nevjernici, obilježavaju svoje praznike, za muslimana je obični dan. Kao i ostali dan. Kao i ostali dan. Ako se već ne radi, onda iskoristi taj dan za hajr, da nešto uradi od hajra, kada već ima priliku da oslobođen je rada. Dakle, Omer radijallahu anhu prenosi od poslanika sallallahu alaihi wasallam da je zabranjeno postiti ta dva dana. Zabranjeno je postiti Ramazanski bajram i Kurbanski bajram. I još tri dana nakon Kurbanskog bajrama, to su dani Tešrika. Koje još dane je zabranjeno postiti? Dan ili dva prije Ramazana, osim onome koje ima uobičajan post kojeg posti i njemu je dozvoljeno. Primjer, radi onaj ko posti redovno ponedjeljak, pa se potrefi ponedjeljak, dan prije bajrama, prije Ramazana, njemu je dozvoljeno. Ili posti dan, ne posti dan, pa se potrefi dan prije Ramazana, ili dva dana prije Ramazana, da taj dan posti, njemu je dozvoljeno. Dok onaj ko nije uobičajio da posti, njemu nije propisano da posti. Pokuđeno posti u danima Tešrika. Nubejš al-Huzeli radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: dani Tešrika su dani jela i pića. A u drugoj predaji stoji i dan spominjanja Allaha. Kaže autor: babun karahijetu sijam ajami Tešrika. Pokuđenost posta u danima Tešrika. Dani Tešrika su dani u kojim bi muslimani, nakon što zakolju kurbane, sušili kurbansko meso. Sušili kurbansko meso da ne propadne. U njihovom vremenu nisu imali hladnjače, zamrzivače, frižidere kao danas. Pa bi sušili to meso. I od toga su nazvani ovi dani, dani Tešrika. Zato što bi okačali to meso na suncu da se suši, da se ne pokvari. Na poznat način, tako što se posoli i tako dalje, da se ne pokvari. To su drugi, treći i četvrti dan Kurbanskog bajrama, to jest tri dana nakon Kurbanskog bajrama. Dani u kojima hadžije borave na Mini i bacaju kamenčiće na tri džemrata. Nubejša al-Hudeli radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: ajjamu tešriq, ajjamu aklin wa šurb. Dani tešriqa su dani jela i pića. Dani u kojima muslimani jedu i piju, što znači da to nisu dani
posta. Ako su to dani jela i pića, onda nisu dani posta. U rivajetu, u drugoj predaji, u adikrila, navodi se dodatak ispominjanja Allaha. Dani jela i pića ispominjanja Allaha. To je dokaz da muslimani nemaju praznine. Nego i kada jedu i piju, veličaju usto uzvišenog Allaha i slavi ga. Također došao je hadis kod imama Buharije, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem olakšao, dozvolio onome ko nije našao kurban da zakolje za vrijeme hadža, da posti ove dane. Jer je uzvišeni Allah naredio onome ko obavlja hadž temetu, da zakolje kurban, a ako ne nađe da posti 3 dana na hadžu, a 7 kada se vrati. Pa onaj ko ne nađe, dužan je da posti 3 dana. I prije nego što se vrati da bi mogao ispostiti 3 dana na hadžu, dozvolio je da se posti ovim danima. Samo njemu. Dakle, samo u toj situaciji. Što znači, iz toga se može zaključiti da je zabranjeno drugom mimo njemu da posti. Ako je dozvolio onome koji je u takvoj situaciji, onda drugom je zabranjeno. Dakle, ovaj hadith koji je naveo autor nije jasan da je zabranjeno postiti. Sama činjenica da su to dan jela i pića, dakle, nije jasan dokaz da je zabranjeno. Ali imamo drugi hadith u kojem je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio onome ko ne nađe kurban da posti te dane, što znači da je zabranjeno drugima mimo njega. Post ponedjeljkom od Ebu Katade radijallahu anhu se prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio upitan o postu ponedjeljkom, pa je rekao: u njemu sam se rodio i u njemu mi se počelo objavljivati. Jedan od propisanih dana posta jeste post ponedjeljkom. Post ponedjeljkom. Postiti ponedjeljkom je ustaljena praksa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i to je od sunneta. Kaže autor: sijamu jeumil itnin, post ponedeljkom. Naveo hadith Ebu Katade al-Ansari radijallahu anhu da je Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bio upitan o postu ponedeljkom, jeumil itnin, pa je rekao: fihi vulittu wa fihi unzila alaija, u tom danu sam rođen i u njemu mi se počelo objavljivati. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postio taj dan kao vid zahvalnosti uzvišenom Allahu. Jer je rođen ponedjeljkom i u ponedjeljak mu je došla prvi put objava. I propisano je, slijedeći u tome praksu Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem, postiti ponedjeljkom. Postiti ponedjeljkom. U rivajetima se spominje, koji nisu u 2 sahiha, uz ponedeljak i post četvrtkom. Te predaje imaju slabosti određene mahane u lancima prenosilaca, kojima se spominje četvrtak, ali mnogi učenjaci kažu da se predaje pojačavaju sa mnoštvom rivajeta i podižu na stepen haditha koji su hasan, dobri. Prema tome, što se tiče posta ponedjeljkom, to je vjerodostojno. U sahihu imama Muslima. A što se tiče posta četvrtkom, to se navodi u drugim hadijskim zbirkama, kod imama Ebu Davuda, imama Ahmeda i drugih. Tako da je propisano postiti i od sunneta ponedjeljkom i četvrtkom, a posebno ponedjeljkom. Jer je hadis koji govori o postu ponedjeljkom jači i vjerodostojniji. Pa tako onaj ko želi izabrati jedan od 2 dana, može postiti samo jedan dan, prečemo je da izabere ponedjeljak. Prečemo je da izabere ponedjeljak. Pokuđen je postiti samo petak. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: neka niko od vas ne posti samo petak ako neće postiti dan prije njega ili dan poslije njega.
Kaže autor, babun kerahijetu sijami jeumil džum'ati mufrada. Poglavlje da je pokuđeno postiti samo petak. Petak je dan džume u kojem muslimani obavljaju poseban ibadet, to je džuma namaz, i to je odabrani dan kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Kao što je poznato, i najvredniji dan u sedmici. I u vjerodostojnom sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem navode se mnogi fadileti, vrijednosti dana džume. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio je da se u danu džume posti posebno zbog dana džume. Također zabranio je i da se noć uoči džume provodi u ibadetu, u noćnom namazu, posebno zbog džume. Džuma ima svoju posebnost, ima svoje propisane ibadete i toga se treba pridržavati. Dok izdvajanje džume sa posebnim dodatnim ibadetom koji nije propisan, nije od sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Od toga je noćni namaz i post. Onaj ko posti redovno, nema smetnje da posti džumom, ako se potrefi džuma i podudari sa njegovim redovnim postom. Također i noćni namaz ko redovno obavlja, nema smetnje da klanja u noći džume. Ali ne klanja nikako noćni namaz i onda dođe džuma, on bi da provede tu noć u noćnom namazu, to nije od sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer on traži od nas da napravimo balans u našim ibadetima i da ispunimo ibadetom cijelu sedmicu, a ne samo jedan dan u sedmici. Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi da je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: "La yasum ahadukum yawm al-jum'ati illa an yasuma qablahu aw yasuma ba'dahu." Neka niko od vas ne posti samo petak, yawm al-jum'a, dan džume, osim ako će postiti dan prije njega ili dan posle njega. I na taj način neće izdvojiti dan džume sa postom. Također u hadithu koji je vjerodostojan, hadithu sahihu, hadith Džuvejrije, kada je obavijestila poslanika sallallahu alejhi ve sellem da posti u danu petka, petak, dan džume, upitao ju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Da li si postila jučer?" Pa je rekla: "Nisam." Kaže: "A da li ćeš postiti sutra?" Pa je rekla: "Neću." Kaže: "Onda prekini post." Onda prekini post. Što znači da postiti samo džumom je pokuđeno. Najmanje što se može reći da je pokuđeno, a po nekim učenjacima i zabranjeno. Dan džume je sedmični, da tako kažemo, bajram muslimana. Muslimani imaju dva godišnja bajrama, ali sedmični dan u kojem se okupljaju muslimani, dakle, poistovjećeno je sa bajramom, ne u značenju da je to, da kažemo, praznik, ako možemo tako reći, nego da je to dan u kojem se muslimani okupljaju i susreću jedni sa drugima i obavljaju jedan veličanstveni posebni ibadet. I onda je poistovjećen taj dan sa bajramom. A dan džume nije dan nerada, nego je dan ibadeta. Propisano je od sabaha sve do akšama da se provede u ibadetu. Sabah da se porani što ranije, ode na džumu, da se okupa, da se porani, da se klanja dva po dva rekata dok imam se ne popne na mimber, pa da se odsluša hutba, klanja namaz, nakon toga, propisano imaju sunneti nakon džume, od ikindije namaza imamo dovu, po većini ashaba da se dova tada ne odbija, prije akšam namaza. Dakle, cijeli dan je propisan da se provede u ibadetu. Ili kao što kaže imam Ibn al-Qayyim, od nastupa zore pa sve do zalaska sunca. Propisano je da provedeš u ibadetu. Zbog čega? Zato što ne znamo kada je trenutak u kojem Allah ne odbija dovu.
Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, u danu džume ima jedan trenutak, jedan dio vremena, jedan period, u kojem rob koji bude Allaha subhanahu wa ta'ala molio i dovio mu, Allah mu neće odbiti njegovu dovu. Allah mu neće odbiti njegovu dovu. Učenja se razilaze koji je taj trenutak, koji je taj sat. Ponekima je, nakon što se imam popne na minber, pa sve dok se ne završi džumanski namaz. I drugi poznati stav je od ikindije prije do zalaska sunca, to jest prije akšam namaza. To su dva najjača stava koji se prenosi od ashaba. A o tome imamo desetine mišljenja. Jedni kažu ujutro, jedni kažu prije, između dvije hutbe, jedni kažu u toku džumanskog namaza i tako dalje. Ima mnogo mišljenja. Prema tome kaže imam Ibn Qayyim, ako bi čovjek proveo od sabaha, od zore, pa sve do akšam namaza, do zalaska sunca, kaže, ne bi pogriješio, tragajući za ovim trenutkom. A poslanik sam se, yuqal luha, dakle, kaže, on kada je govorio o tom trenutku, kada Allah ne odbija dovu, kada prima dove, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao da je umanjio taj trenutak, kao da je to mali dio vremena kada Allah ne odbija dovu. Kao da ga poslanik sam se nam išaretio rukom, da ga smanjuje. Dakle, to je mali trenutak. Pa ako bi rob proveo od zore do akšam namaza u ibadetu, ne bi pogriješio, isplatilo bi se. I zato u tom danu nije propisano da posti. Jer post istrpi čovjeka, onda imamo džumu. U njihovom vremenu nije bilo lahko doći na džumu. Bila bi jedna džuma u čitavom gradu, naselju. Dolazili bi sa krajeva grada i sela okolnih, dolazili bi u Medinu na džumu u mešćid Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zamislite da ljudi još poste, koliko bi ih to iscrpilo, a u podne se klanja džuma. Dakle, ne bi imali ove blagodati koje nisu imali ove blagodati koje mi danas imamo. Koje čovjeka zaslijepe, nije ni svjestan u kakvom rahatluku živi. Pa je zabranio da se izdvaja dan džume sa postom. Osim da se posti dan prije, to je četvrtak, ili dan poslije, a to je subota. Onaj ko želi da posti džumu, mora da posti dan prije ili dan poslije. I na taj način neće izdvojiti džumu sa postom. Ovaj hadith je dokaz da je dozvoljeno postiti subotom. Hadith Samma bint Busr radijallahu anha, koji je zabilježio imam Ebu Davud, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio da se posti subotom, nije vjerodostojan. I ovaj hadith je dokaz da nije vjerodostojan. Jer ako je dozvoljeno postiti dan džume sa danom poslije džume, to je subotom, znači da je dozvoljeno postiti subotu. Jer u hadisu se kaže, nemojte postiti subotom osim ono što vam je naređeno, to jest Ramazan. Taj hadis, iako se učenjaci razilaze, on je pitanje njegove vjerodostojnosti, ispravno je da nije vjerodostojan. Sa strane lanca prenoslaca, također i sa strane značenja, imamo hadise koji su jači od njega, poput ovog hadisa Ebu Hurere, hadisa Džuvairije i drugih hadisa, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio da se posti džuma sa subotom. Što znači da je dozvoljeno postiti subotu. Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nemojte noć uoči petka izdvajati noćnim namazom od ostalih noći, niti petak postati od ostalih dana, osim ako vaš običajni post ne padne petkom. Kao što je prethodio govor o tome. Dakle, onaj ko ima post kojeg uobičajno posti, kao da posti dan, a jedan dan ne posti Davudov post, pa se podudari dan kada posti da je to dan džume, njemu je dozvoljeno da posti, jer nije postio zbog džume.
a da se posebno izdvoji dan džume sa postom nije dozvoljeno osim na osnovu, osim na način kao što se navodi u prethodnom hadithu, a to je da se posti dan prije ili dan posle uz njega. Post tri dana svakog mjeseca. Prenosi se od Muaze Adevije da je rekla, pitala sam Ajšu, poslanikovu sallallahu alaihi ve sellem ženu, da li je Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem svakog mjeseca postio po tri dana? Rekla jeste. Upitala sam koje dane u mjesecu je postio. Rekla je, nije obraćao pažnju koje dane u mjesecu će postiti. Kaže autor, babun savmu thalathati ajamin kulli šehr. Poglavlje, post tri dana svakog mjeseca. Od sunneta poslanika sallallahu alaihi wasallam, o tome smo i djelomično govorili, jeste da se posti tri dana u svakom mjesecu. Onaj ko isposti Ramazan i posti u svakom mjesecu tri dana, kao da je postio čitavu godinu. Kao da je postio čitavu godinu. Zato što se dobro djelo desetorostruko nagrađuje. Kaže od Muaze al-Adawije, prenosi se da je upitala Aishu radijallahu anha, suprugu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, a kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu min kulli shahrin thalathata ayyam, da li je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam od svakog mjeseca postio po tri dana? Pa je rekla Aisha radijallahu anha, naam, da. Fakultu leha, kaže Muaza, pa sam joj rekla, upitala sam je, min ayyi ayyami shahri kana yasum, koje dane u mjesecu bi postio poslanik alejhi salatu vesselam? Aisha radijallahu anha je odgovorila, lam yakun yubali min ayyi ayyami shahri yasum, nije obraćao pažnju koje dane u mjesecu će postiti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem oporučio je nekoliko svojih ashaba da poste po tri dana u mjesecu. Ebu Dharru, Ebu Darda'u, Ebu Hureyri radijallahu anhu i drugim ashabima. Abdullahu ibn Amru, ibn Al-Asu. I post ta tri dana nije uslov da budu niti na početku, niti u sredini, niti na kraju. Koja god tri dana u mjesecu da čovjek posti, postignuće ovu nagradu. Kada bi spojio nijet posta ponedeljkom, pa postio tri ponedeljka u mjesecu, i to je ispravno. Međutim, u predajama se navodi da bi postio bijele dane poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a to su 13., 14. i 15. dan po lunarnom kalendaru. 13., 14. i 15. dan u mjesecu. Hadithi koji govore o tome da bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem postio ta tri dana u mjesecu nisu vjerodostojni. Iako po većini uleme je pohvalno da se posti u tim danima. I imam Buhari naslovio je poglavlje u svom sahihu Post bijelih dana. I onda je u tom poglavlju spomenuo hadise koji govore o postu tri dana u mjesecu. Pa kao da imam Buhari tumači da je post tri dana u mjesecu kojeg je oporučio poslanik sallallahu alejhi ve sellem svojim ashabima, da se to odnosi na bijele dane. Ili da je najbolje da se posti u bijelim danima. Allah najbolje zna, hadisi koji govore o bijelim danima nisu vjerodostojni. Ono što je vjerodostojno i ispravno jeste post tri dana. Pa koja god tri dana da bi čovjek postio, sastavljeno ili odvojeno na početku, u sredini ili na kraju, je ispravno. Bitno je da posti tri dana. Allah najbolje zna i salavate i salame donosimo na Allahov poslanika Muhammeda, njegovu časnu porodicu i plemenite ashabu.